gospodine Vujoševiću. Prošle godine malo je da nedostajalo, pretprošle godine malo je nedostajalo, ove godine tim Partizana uspio je da ode za stepenik više. Šta je to što je na neki način definisalo ovu ekipu koja će igrati na završnici elitnog evropskog takmičenja? Pa nije prošle godine i pretprošle malo nedostajalo, nego je isto postignuto daleko više od onoga što je realno. Dobro, mislim, već to postaje pornografija, stalno pričavamo o tome, uslovi su slabi, priviđeni smo prodajemo najbolji igrača, stalno pričamo sa novim timom, sa puno manjim budžetom, ali to je činjenica.